Ko i kako Bosnu i Hercegovinu može preko reda ubaciti u Evropsku uniju? Za Evropejce koji su malo udaljeniji od našeg regiona, to je besmislena priča. Za političare u regionu, to je rješenje. Sad samo treba shvatiti da li Evropska unija prima nove članice da bi riješila svoje probleme ili obrnuto, da zaštiti svoje interese. Ta zemlja je zapuštena, ona je zanemarena i uopće me ne zanimaju dogovori Izetbegovića, Dodika, zanima me da Evropska unija, čiji su i bosansko-hercegovački Hrvati državljani, Bosni i Hercegovini, radi njih, ali i radi mira i stabilnosti u regiji, da poseban tretman i da im gleda kroz prste. Zagovaranje i pregovaranje unutar Evropske unije da neka zemlja postane dio zajednice preko reda nisu rijetka. To se dešava i dešavaće se u trenucima kada se interesi poklope, kažu stručnjaci za evropske integracije. Često govori, kada govorimo o Zapadnom Balkanu, da ne bi bilo loše porazmisliti o tome da se izvrši takozvano paketno primanje, da se kompletna regija posmatra kao jedna cjelina i da se u tom smislu pregovara. Tome u prilog govori i prijedlog ministra inostranih poslova Austrije Sebastijana Kurca, koji je poručio da evropski mirovni projekat nije zaključen bez članstva zemalja Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Austrija bi profitirala od evropske perspektive zemalja Zapadnog Balkana jer smo veoma blizu tog regiona. Imamo i puno preduzeća koja su tako aktivna, tako da veliki broj radnih mjesta zavisi od toga. Isto tako, bezbjednost Austrije je u neposrednoj zavisnosti od stanja na Zapadnom Balkanu. Važno je shvatiti da svaka zemlja unutar Evropske unije ima i svoje interese, na osnovu kojih odlučuju za ili protiv. Većina zemalja unutar Evropske unije okrenuta je svojim problemima. Promjene će se dešavati i unutar same Evropske unije nakon Brexita, tvrde analitičari. Imate situaciju kakva je postojala, znači 2004. godine, kad ste imali situaciju gdje su te države ušle sve odjednom, iako su se približavale Evropskoj uniji u takozvanoj regati, dakle svaka je ispunjavala svoje uslove, ali zbog drugih pitanja, i često se tu pominje članstvo u NATO, se onda na neki način politički taj proces malo ubrzao. S druge strane, postoje veliki protivnici proširenja. Jedan od njih je bivši komesar Evropske unije Mario Monti, koji na sav glas po cijeloj Evropi zagovara tezu da je proširenje na istok bila greška. Upravo takvi zagovaraju stroga pravila. Jedno od njih je da u Evropskoj uniji nema ubacivanja preko reda. Evropska unija mora štititi svoje interese. S druge strane, Bosna i Hercegovina svoje, a to je da vrijedno i dosljedno radi na ispunjavanju postavljenih uslova. Birokrate s kojima mi komuniciramo u Briselu su neumoljivi. Oni su jako dobri pregovarači. Oni imaju odgovore i prije nego što im ih dostavimo. Jedno od dodatnih pitanja, odnosno uslova ka Evropskoj uniji, je i pitanje regionalne saradnje. U ovom trenutku regionalna saradnja i odnosi na relaciji Beograd-Zagreb-Sarajevo nikad lošiji, kažu eksperti. Možda baš to može biti pokretač za nova politička razmatranja o proširenju Evropske unije koju zagovara Milanović.